22 ekipe spremne su za humanitarni turnir u odbojci na pesku, pored učešća mesnih zajednica, igraće i profesionalni klubovi i rekreativci. Cilj nam je da prikupimo što više sredstava koje su potrebna za treću operaciju naše sugrađanke Mione Miletić, navodi profesor fizičkog vaspitanja Nikola Manić. 22 ekipe ispred mesnih zajednica i 10 ekipa ispred klubova i rekreativaca. Igra se 4-4 u mešovite ekipi, dve žene i dva muškarca. U jednom setu do 15, čisto ovako rekreativno, znači na prvom mestu je prikupljanje novčanih sredstava za Mionu, rezultat je u sasvim drugom planu. Zamenik direktora sportskog centra Kruševac Marko Đokić ističe da će se na novim sportskim terenima za odbojku na pesku na jednom terenu takmičiti profesori fizičkog vaspitanja iz osnovnih i srednjih škola, kao i članovi mesnih zajednica, a na drugom profesionalni sportisti, dodaje Đokić. Već je Nikola pomenuo da su ekipe mešovite, znači igraju i devojke i mladići, tako da poslužilo nas je vreme, hvala Bogu, danas imamo želju da bude što više posetioca, da bude što više priloga skupljeno za našu Mionu. Pored sporta, zabave i druženja, glavni motiv jeste prikupljanje sredstava koje će biti namenjena za treću operaciju naše sugrađanke Mione Miletić, za koju je potrebno još oko 2,5 miliona dinara. Svi učesnici dobit će zahvalnice, a prva tri mesta bit će nagrađena medaljama. Sav prikupljen novac bit će doniran Mioni Miletić.